Na zimsko računanje vremena prelazi se svakog posljednjeg vikenda u oktobru u noći između subote i nedelje, kada se kazaljka sa 3 sata pomera na 2. Zahvaljujući pametnim telefonima, računarima i ostalim uređajima povezanim sa internetom, ovo pomeranje časovnika se često završava automatski. Iako je Evropska unija još pre nekoliko godina najavljivala da će ukinuti letnje i zimsko računanje vremena i usvojiti jedinstveno, to se još uvijek nije dogodilo. U Evropi se, pa tako i u Srbiji, letnje računanje vremena ove godine završava 29. oktobra, što znači da ćemo noćas u 3 sata ujutru kazaljke sata pomeriti 1 sat unazad, to jest na 2 sata ujutru. Još se ne zna kada će Evropska unija konačno ukinuti pomeranje sata, ali u susjednoj Hrvatskoj, koja je članica Evropske unije, primjera radi, uredba o letnjem i zimskom računanju vremena na snazi do kraja 2026. godine. Inače, prelazak na letnje i zimsko računanje vremena prvi put je zabeleženo 1916. godine u zemljama na severu Europe radi uštede energije. Tokom posljednjeg veka model pomeranja kazaljki na satu prihvatila je cijela Europa i Severna Amerika, dok i u ostalim delovima svijeta letnje računanje vremena poznato samo u nekoliko zemalja poput Irana, Mongolije, Brazila i Namibije. Srbija je počela da koristi letnje računanje vremena prvi put 27. marta 1983. godine. Od 1995. satovi su se vraćali u posljednjoj sedmici septembra, i to na osnovu odluke koja je donela vlada, a kasnije je donet zakon kojim je letnje računanje vremena usklađeno sa Evropskom unijom. Premda ćemo noće spavati sat vremena duže, mnogima ova promjena neće prijati. Iako pomeranje časovnika najviše utiče na meteoropate i hronične bolesnike, nema sumnje da će i oni kojima baš ništa ne fali osjetiti ovu promjenu na svojoj koži. Rasejanost, pospanost, umor i bol u glavi samo su neke od tegoba koji će uticati na vaš organizam, koji će zbog novonastale promjene svakako biti pod stresom. Vikendom se sat pomera iz nekoliko razloga, ali ono najvažnije je privikavanje. U nedjelju je najbolje da legnete malo ranije kako biste se probudili na vrijeme i dobro se odmorili. Pomeranje sata je neminovno, a mi smo navikli na to iako nam prvih nekoliko dana ne prija. Mnogim ljudima smeta i potrebno je vrijeme kako bi se navikli. Popijte kafu, uzimajte tečnosti dovoljno, doručkujte na vrijeme, jedite voće, povrće, fizički se krećite tokom dana i onda će vam biti lakše uveče da zaspite, a sutradan i da se lakše probudite. Da bi se organizam navikao, potrebno je nekoliko dana. Ipak svaki organizam je priča za sebe, pa tako kod nekoga može to privikavanje trajati i malo duže, objašnjava doktorka Ljiljana Velkov, profesor anatomije i fiziologije.